Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu. U narednih pola sata družimo se i razgovaramo o aktuelnim temama. Ministar Branko Ružić danas je boravio u Pirotu i Babušnici. Mlekarska škola dr. Obren Pejić dobila je 6 računara. Pre pola sata počela je i promocija vodiča kroz arhivsku građu u galeriji Čedomir Krstić. Ostanite sa nama, u nastavku programa slede detaljnije informacije o ovim vestima između ostalo. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić boravi u Pirotu i Babušnici. Slobodna zona Pirot deo projekta Bezbedne zone. Mlekarska škola dr. Obren Pejić dobila donaciju od Rotary kluba i Ministarstva prosvete. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić danas je boravio u Pirotu i Babušnici. Posle sastanka sa zamenikom gradonačelnika Pirota Vidojkom Panajotovićem, ministar Ružić se obratio i novinarima. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić danas je boravio u Pirotu i Babušnici. Posle razgovora sa predsjednicom opštine Babušnica Slađanom Nikolić, ministar Ružić je razgovarao i sa zamenikom gradonačelnika Pirota Vidojkom Panajotovićem i predstavnicima gradske uprave. Da imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom državne uprave i lokalnu samoupravu i da ćemo tako nastaviti dalje. Ja sam izneo ono probleme koje imamo, to svi znamo ovde, problem oko radne snage i zabrana zapošljavanja. Rekao sam da u opštini fali jedno 36 radnika, da na nivou lokalne samouprave jedno 80-ak i da smo stvarno u problemu, a plus toga imamo problem i sa domom zdravlja, gde fali isto radnici, lekari, bolnica, ali nadam se da ćemo taj problem rešiti. Ministar Ružić istakao je da se naša lokalna samouprava do sada po ovom pitanju ponašala racionalno i da veruje da će problem oko zapošljavanja biti rešen. Imajući u vidu da je Pirot pre svega racionalan i naravno da ima finansijskih potencijala da se naravno i ta nova radna mesta pokriju budžetu. Tako da ćemo svakako na nekoj od sledećih komisija vlade imati na dnevnom redu, siguran sam, grad Pirot. Podsećam da je za ovih godinu i po dana 13 novih mesta odobreno na komisiji vlade, 13 novih radnih mesta za grad Pirot i mislim da je to takođe veoma značajno i praktično putokaz u kom pravcu se krećemo. Ne želimo kao vlada da dozvolimo ono što se ranijih godina dešavalo i zato je došlo do te odluke o racionalizaciji, dakle da se nenamenski troše sredstva, da se ljudi zapošljavaju na jedan neodgovoran način, da dozvoljavamo javašluku. Ono što je važno to je da je Pirot se uvek i tada i pre toga domaćinski odnosio prema ovoj problematici i zato Pirot i zaslužuje da bude naravno u tom smislu i sagledano. Govoreći o odličnoj saradnji sa našom lokalnom samoupravom, ministar Ružić je podsjetio na projekte koji su do sada realizovani uz podršku ministarstva. Odobrena su sredstva iz Fonda za lokal u prošle godini za potrebe unapređenja e-uprave. To je bilo nekih 3 miliona dinara. Očekujemo da se tokom ove godine takođe iz Fonda za jedinstveno upravno mesto, odobreno 5 miliona i 200 hiljada dinara, da se praktično realizuje i taj projekat i da se objedine sve procedure na jednom mestu kako bi građanima, žiteljkama, žiteljima Pirota podastrli sve ono što mogu biti usluge u uslužnom centru koji je takođe jedan od onih koji je mnogo ranije počeo da funkcioniše u Srbiji. Zato takođe i Pirot i naravno i gradonačelnik Vasić i njegovi saradnici i gospodin Panajotović svi zaslužuju pohvale.
Pirot je dobio i 13,7 miliona dinara za potrebe predškolske ustanove Čikajova Zmaj preko kabineta ministarke bez portfelja koja je zadužena za demografiju i populacijonu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Ukupna vrednost tog projekta je 16,1 milion dinara. Početkom aprila biće raspisan i novi konkurs Fonda za lokalne samouprave. Ružić očekuje da će grad Pirot i ostale opštine Pirotskog okruga imati dobre projekte kako bi nova sredstva stigla u Pirotski okrug. Posle obilaska gradske uprave, ministar Ružić je bio i gost naše medijske kuće. Ekskluzivni intervju sa njim moći ćete da vidite u petak 29. marta u emisiji Oni kažu koja je na našem programu od 21 sat. Svetska organizacija Slobodnih zona inicirala je projekat Bezbedne zone kako bi se pridružila borbi protiv nelegalne trgovine. Slobodna zona Pirot kao regionalna kancelarija Svetske organizacije Slobodnih zona direktno je uključena u projekat Bezbedne zone, čime se pridružuje modernom pristupu upravljanja aktivnostima u zoni i daje doprinos borbi protiv nelegalne trgovine, saopštila je danas Slobodna zona Pirot. U saopštenju se navodi da je organizovan sastanak u sedištu Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj OECD, kome su prisustvovale najznačajnije slobodne zone u svetu. Prisustvovali su predstavnici OECD-a, Svetske carinske organizacije, Svetske trgovinske organizacije i drugih organizacija koje se bave sprečavanjem nelegalnih aktivnosti u trgovini na internacionalnom nivou. Mart je mesec borbe protiv raka i obeležava se širom sveta. Prema podacima Registra za rak u 2016. godini u Pirotskom okrugu i dalje su rak pluća, rak dojki i rak debelog creva vodeće lokalizacije raka u oboljevanju i umiranju, navodi se u saopštenju Zavoda za javno zdravlje Pirot. Prosečno se godišnje registruje od 550 do 700 novo obolelih i od 200 do 250 umrlih od karcinoma. Vreme je za gosta, kao što smo najavili. Tu je Biljana Mišić iz polivalentne patronažne službe Doma zdravlja Pirot. Biljana, 24. marta se obeležava Svetski dan borbe protiv tuberkuloze. Bila je to nedelja, vikend, i evo mi koristimo ovu radnu nedelju da pomenemo, da nam kažete šta je to tuberkuloza i koji su simptomi najpre. Hvala vam na pozivu. Tuberkuloza jeste zarazna bolest koja se 24. marta obeležava već godinama, i kao i prethodnih godina i ove godine Srbija, znači, se priključila međunarodnoj kampanji obeležavanja Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze. Ove godine pod sloganom Vreme je. Tuberkuloza se još od davnih obeležava 24. marta zato što je davne 1882. godine Robert Koch pronašao bacil tuberkuloze, koji je inače glavni uzročnik ove bolesti. Pošto je to bio vikend 24. mart, patronažna služba je 25. marta i dan pre vikenda, znači u petak, obeležila taj dan. Malo smo pojačanim radom zdravstvenog vaspitnog rada na temu tuberkuloza, prevencija na terenu i prikaz izložbe je bio. Recite nam, vi obilazite bolesnike koji imaju tuberkulozu? Tako je, obilazimo. I dajete im uputstva kako da se ponašaju i kako da, kažemo, kako se leči tuberkuloza? Da. Ovako, mi obilazimo bolesnike, gledamo, obratimo pažnju na higijenske uslove stanovanja, posavetujemo ih o ishrani, znači o higijensko-dijetetskom režimu. Što se tiče terapije, to određuje lekar. Mi samo pratimo da terapiju, znači, redovno uzimaju, da se redovno javljaju na kontrole, i veoma je bitna također kontrola ukućena. Koliko je bitna ta higijena i uslovi stanovanja kada je tuberkuloza u pitanju? Veoma je bitna. I uslovi stanovanja, i prostorija gde boravi, i postupak sa ispljuvkom, i sve to veoma bitno kako i u lečenju, tako i u prevenciji tuberkuloze. Pomenite nam samo koji su to simptomi i kako se prenosi tuberkuloza. Ovako, rekla sam već da je tuberkuloza zarazna bolest koja se prenosi. Glavni uzročnik je Kohov bacil.
prenosi se kapljučnim putem. Osoba koja boluje, a ne leči se od tuberkuloze, znači ona kapljučnim putem kroz pljuvačku u vazduhu izbacuje sitne čestice, znači kohavog bacila, koji dugo lebde u vazduhu. Osoba može da se zarazi, a i ne mora, sve to zavisi od otpornosti organizma. Da dođe u kontakt, tako da bilo ko da dođe u kontakt sa tuberkuloznim bolesnikom ne mora da paniči, ne znači da će i ono boleti. Možda njegov organizam jači pa se izbori sa tim. Međutim, ako se javi bilo koji od simptoma, obavezno se treba javiti što pre lekaru, jer je veoma bitna ta rana dijagnostika i na vreme kada se krene sa terapijom, sa lečenjem, onda je velika uspešnost izlečenja. I najčešći simptomi koji se jave i na koje trebamo da odreagujemo, to jeste i naša uloga, uloga patronažne sestre da prepozna nekad u porodici, da prepozna neki od simptoma i da pošalje na vreme pacijenta kod lekara, da ga uputi lekaru. Najčešći simptomi su gubitak apetita, kašalj koji traje, dugotrajni kašalj koji traje i duže od 2 nedelje, može da se desi da se javi krv u ispljuvku, noćno znojenje, gubitak apetita, rekla sam, gubitak na težini, temperatura. To su neki simptomi koji nam ukazuju da je moguće tuberkuloza prisutna. Da kažemo, koje su to rizične grupe kada je tuberkuloza u pitanju? Kada je tuberkuloza u pitanju, rizične grupe su oboljevaju, znači i muškarci i žene. Međutim, po nekoj novoj statistici pokazalo se da 33% više muškaraca oboli od tuberkuloze, mogu da obole i deca, migranti zbog čestih, zbog loših uslova stanovanja u kampovima i u 50% izbjeglica mogu da obole. Zatim bolesnici HIV pozitivne osobe, dijabetičari, sve su to otpornost organizma kod hroničara gdje je smanjena, znači svi su oni pod rizikom da obole od tuberkuloze. Svi oni koji imaju slabi imunitet, je li tako? Da. Recite, napomenuli ste statistiku za 2018. Pretpostavljam da još nije gotova. Imate li neku statistiku pre toga o broju obolelih? Pa ovako, možda je i gotova, ali ja nemam te podatke kod sebe. Tako da imam da je u Republici Srbiji prema podacima, znači Svjetske zdravstvene organizacije, samo i to da kažem da prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije tuberkuloza predstavlja 10. po učestalosti uzrok smrti u svetu. Procenjeno je da u svetu 2017. godine ukupno 10 miliona ljudi obolelo od tuberkuloze. Znači ona nije ni malo zaboravljena bolest. Još uvijek je ima, nažalost. Kaže, dok je svakog dana umiralo više od 4.500 osoba. Tokom 2017. godine, imam tu neke podatke, kaže, zabeleži se da pad obolevanja i umiranja tuberkuloze, svrstavlja se također naša zemlja u zemljama sa niskim opterećenjem tuberkulozom. Prijavljeno je u 2017. 743 slučaja oboljevanja od oblika tuberkuloze, 595 su u Vojvodini, a 140, izvinjavam se, u centralnoj Srbiji, a u Vojvodini 148 slučajeva registrovano. To je neki podatak koji ja imam kod sebe. I ono što je važno na kraju razgovora da pomenemo, prevencija. Kako se prevenira tuberkuloza? Znači, to što sam malo pre isto rekla, higijensko-dijetetski režim, pravilna ishrana, dobri uslovi stanovanja i jedna od prevencije jeste i BCG vakcina koja zaštiti u detinjstvu, prima se odmah po rođenju. Primaju je bebe još, da, u bolnici. I kakva je tu statistika, koliko, pošto u posljednje vrijeme oko vakcina ima nekada dilema, da li je ona obavezna, da li je dobijaju sve bebe? Sve bebe primaju BCG vakcine. Nema, za BCG vakcinu nema dilema. Odlično. Tako znači, da je svi primaju i ona je, to je prava zaštita. Prava zaštita, da, u detinjstvu.
Odlično, Biljana, hvala. Eto, čuli ste kako je patronažna služba obeležila Svetski dan borbe protiv tuberkuloze. To su obično prema kalendaru zdravlja dani kada možda više govorimo o tim temama, a svakako je bitno da tokom cele godine obratimo pažnju na prevenciju u svakom smislu kada je naše zdravlje u pitanju. U nastavku programa govorimo o vestima iz oblasti obrazovanja i kulture. Mlekarska škola dr. Obrem Pejić danas je dobila 6 računara na poklon. Reč je o zajedničkoj akciji Rotary klub Pirot, Rotary distrikta Srbija i Crna Gora i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Donacija je dodeljena za priznanje škola od značaja na polju preduzetništva za 2018. godinu. Nagradu je uručio predsjednik Rotary kluba Pirot Predrag Ćirić. On kaže da je ovo još jedna u nizu akcija Rotary kluba kojom se sredstva doniraju školi. To je znači nagrada za jednu od 6 najboljih preduzetničkih škola u 2018. godini. Ovo je još jedna, znači, u nizu akcija Rotary kluba. Mi smo i pre par meseci zajedno sa distriktom donirali 2 računara osnovnoj školi Vuk Karadžić. Pre toga sredstva koje smo prikupili na prethodnom Rotary balu iskoristili smo za donaciju muzičkih instrumenata muzičkoj školi. Također ove godine ovim putem i najavljujem naš sljedeći Rotary bal 20. aprila, kada ćemo sva sredstva koje budemo prikupili usmeriti za pomoć školi, osnovnoj školi Strelac iz blizu Balbušnice. Prema rečima direktora škole Nenada Đorđevića, nova oprema značajno će unaprediti vaspitno-obrazovni rad. Ovo je jedna velika nagrada, jedno veliko značajno priznanje za nas u Mlekarskoj školi i koje će nam ujedno biti i obaveza da budemo bolji, jači i preduzetniji u godinama koje su pred nama. Jedna velika pristojna nagrada, donacija, sastoji se u vidu 6 kompletno opremljenih računara koje će se koristiti u obrazovno-vaspitne svrhe. Učenici Mlekarske škole preduzetničke veštine predstavit će sredinom aprila na festivalu u Plovdivu. Pčelarsko udruženje Pirotska dolina organizovalo je za svoje članove predavanje o temi hrana i ishrana pčela. Predavač je bio dr. Rodoljub Živadinović, predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. O temi hrana i ishrana pčela govorio je dr. Rodoljub Živadinović, predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Veoma značajna tema za pčelare i, kako kaže Živadinović, delikatna i nedovoljno istražena. Moraju da znaju da je najbolja hrana za pčele normalno prirodni med i ništa drugo, sve drugo se daje u nuždi i kada zaista u prirodi nema dovoljno, jer vi znate da klimatske promjene čine svoje, pčelarstvo je jako podložno. Ja volim da kažem da drugi poljoprivrednici, recimo povrtari, mogu da navodnjavaju svoje useve, mi ne možemo da navodnjavamo šume i livade. Prema tome, mnogo toga zavisi od znanja pčelara, da zna kada da seli, gde da seli, jer bez selitbe danas nema uspeha u pčelarstvu. Praktično, sa stacionarnim pčelaranjem ne možete ni troškove da pokrijete. Predavanje je organizovalo Udruženje pčelara Pirotska dolina uz podršku Gradske uprave Pirot. U našem fondu za razvoj poljoprivrede odvojena su određena sredstva za edukacije, predavanje i stručne ekskurzije i iznos tih sredstava nije mali, tako da smo se i ovoga puta odazvali na zahtjev pčelarskog udruženja da sufinansiramo ili da kažem snosimo troškove i oko organizacije ovakve edukacije, jer znanja nikad nije dovoljno, znanje je uvijek potrebno našim pčelarima. Mi u fondu imamo ukupno 58 miliona dinara, od toga 52 miliona su namenjena direktno za subvencije poljoprivrednim proizvođačima, a pčelari mogu da računaju na najmanje 2 miliona dinara, tako da mogu da imaju i veće investicije i mi ćemo naći mogućnosti kako da im isplatimo te subvencije. Osim gradskih, pčelarima su na raspolaganju i državne subvencije, između ostalog za nabavku opreme, matice, subvencije namenjene mladim pčelarima, a od juna i nova subvencija namenjena za selitbu pčela, najavljuje Živadinović. Država pomaže kao nikada do sada, oko 6 miliona evra je izdvojeno prošle godine, to u principu može da raste sve do pčelara, jer od kako je došao ministar Nedimović, praktično sva oprema koja se zahteva, to je straže ministarstva, za svu opremu se i daje novac. Znači, ne možete poslati zahteva da ne dobijete novac, jedino što ponekad se čeka, naravno nekad i po godinu dana.
Uskoro, kaže, i manje čekanja, bar što se tiče subvencija za košnice. Pčelarstvo će biti pilot projekat za elektronske subvencije, pa će novac biti isplaćivan 20 dana po završetku konkursa. Ističe povećan broj košnica, ali i veći izvoz meda poslednjih godina. Najavljuje otvaranje pogona meda koji se gradi u Rači. Med pčelara iz svih krajeva Srbije, koji će se homogenizovati i pakovati u ovom pogonu, na tržište će se plasirati pod nazivom Naš med. U svečanoj sali gimnazije večeras će se održati druga po redu čarolija jezika. Počinje u 19 sati, a ulaz za sve zainteresovane je besplatan. Ove nedelje preškolska ustanova Čika Jova Zmaj obeležava brojnim aktivnostima 99 godina postojanja i uspešnog rada. Deca i vaspitačice u svim vrtićima predškolske ustanove pripremili su muzičke, plesne i sportske aktivnosti kao i razna takmičenja. U vrtiću Crvenkapa danas je održana likovna radionica. Gledam Čević. I reci mi šta si ti radio danas? Makaroni sam nižao kao ogrlica. I kome ćeš pokloniti tu ogrlicu? Mami. Jenas. Reci mi šta si radila danas? Farbala sam gumu. Zovem se Pavle Krstić. Reci mi šta si ti crtao danas? Čoveka i strašan zamak. Ja se zovem Vasilija. Šta si ti crtala danas? Crtala sam mene. A crtala si sebe, voliš da ideš u vrtić? I šta ti je najzabavnije dok si u vrtiću? Pa da se igram. Vrtić Crvenka pa je organizovao od jutros likovnu radionicu, likovne stvaralačke igre. Interesantno je to što su deca mogla da biraju likovne tehnike i materijale kojima će se baviti. Obzirom na to da je bitan proces, a ne produkt, a pritom dečija mašta neograničena i ogromna, produkti koje su nastali mi smo samo uobličili i nastala je ova lepa izložba koju ćete moći da vidite. Znači, dvorište našeg vrtića je danas dobilo novu dimenziju, to je izložbeni prostor. U programu su učestvovala deca iz svih vaspitnih grupa u vrtiću, iz jaslene grupe, pripremnog predškolskog programa i skraćenog boravka. U ovaj vrtić upisano je 180 mališana. Sutra će priredba biti organizovana u vrtiću Neven. Večeras je održana promocija vodiča kroz arhivsku građu u galeriji Čedomir Krstić. Tom prilikom priređivač arhivista Predrag Vidanović ističe da su ovim vodičem obuhvaćeni svi fondovi arhiva do 2016. godine. Obuhvaćene su 294 fondova, 6 zbirki sa ukupno 1358 dužinskih metara arhivske građe. Ovaj projekat finansiralo je Ministarstvo kulture i informisanja Srbije. Prelazimo na vesti iz sporta. U Guadalajari u Španiji od 28. do 31. marta održava se 54. evropski šampionat u karateu za seniore. Učestvovaće više od 500 takmičara iz 51 zemlje sa starog kontinenta. Piroćanac Uroš Mijalković iz karate kluba Proleter takmičiće se u borbama u ekipnoj konkurenciji. Pored Mijalkovića za reprezentaciju Srbije će se takmičiti još i Bitević, Brezančić, Joksić, Martinović, Trikoš i Tešanović. Ovog vikenda nastavlja se prvenstvo Super B lige za rukometašice na zahtev Gošći iz Petrovca na Mlavi. Susret ŽRK Pirot Sloga iz Petrovca na Mlavi umjesto u subotu igra se u nedjelju 31. marta u hali K od 18 sati i 30 minuta. Ovog vikenda počinje treći krug prvenstva regionalne lige Sever u futsalu. Futsal klub Pirgos, lider prvenstva, očekuje u nedjelju 31. marta drugoplasiranu ekipu Napredak 1389 iz Kruševca. Susret u hali K počinje u 20 sati i 15 minuta. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Bila je ovo posljednja vest kojom završavamo večerašnju hroniku. Ostanite uz naš program od 20 sati i 30 minuta. Možete pogledati i drugi dnevnik regionalne televizije. Prijatno večer.